pravi dogovor u pravo vreme. Budite deo uspešnog tima. ekstrapopusti.com. Ne propustite šansu da postanete deo ekstra popusta i kao partnerska firma očekujte klijente sa karticama za ekstra popuste. ekstrapopusti.com. Pravi dogovor u pravo vreme je verovatno najbitnija odluka za svako poslovanje, a za svako poslovanje je bitno da je povoljno i što je najvažnije isplativo. Naš sajt ekstrapopusti.com je tu za vas. Naša firma vam nudi da postanete vidljivi za veliki broj potrošača, da povećate vaš promet kao i profit i jedinstvenu priliku da obezbedite učešće u 2012. po promo ceni. Konkretno, vaša firma dobija istaknuti aktivni logo vaše kompanije, promociju na web profilu, opšte informacije o firmi, kratak opis firme, kontakt podaci, lokacija na mapi, foto i video galerija firme i proizvoda, video snimci vaše firme i prezentacije. Top ponuda vam omogućava najbrži plasman proizvoda koju vi izaberete. U periodu od nedelju dana za minimalnu cenu dobijete maksimalne rezultate za samo 1180 dinara sa PDV-om. Tu su naravno i dodatne usluge. Oglasni baner, reklama na pozadini kartice. Kao zlatni sponsor dobijate baner na naslovnoj strani sajta u okviru pozicije zlatni sponsor, plus deljenje vašeg reklamnog materijala svim firmama i klijentima. Kao generalni sponsor dobijate baner na naslovnoj stranici sajta u okviru pozicije top firme, reklamiranje na socijalnim mrežama kao što su Facebook, Twitter, Google+ i slično. Naš princip poslovanja je 70/30. Od ukupnog procenta koji odobrite, 70% je popust za korisnike kartica za ekstra popuste, a 30% je provizija za marketinške usluge. Konkretan primjer, restoran Dobra hrana potpisao je ugovor sa ekstrapopustima.com na 20%. Od 20%, 14% je popust za korisnike kartica za ekstra popuste, a 6% je provizija za marketinške usluge koja ide firmi Ekstra popust. Napomena, firme imaju obavezu da upisuju sve promete od klijenta koji imaju ekstra popuste. To mogu učiniti preko web stranice ekstrapopusti.com. Budite deo uspešnog tima. Iskoristite ekstra ponudu po promotivnoj ceni. Učešće u projektu umesto za 11.500 dinara dobijate za samo 4.850 dinara. I to nije sve. Dobijate 4 top ponude gratis u iznosu od 4.720 dinara, jer želimo da vas podržimo na samom početku naše saradnje. Ekstra ponuda po minimalnoj ceni samo za vas, jer popusti su uvek u modi. ekstrapopusti.com.